Ako mislite da kiseljenje kupusa, sušenje mesa ili kuvanje paradajza ne može biti ozbiljan biznis, grdno se varate. Ideja budućih mladih preduzetnika sa teritorije opštine Stara Pazova ne razlikuju se u mnogo čemu, ali je inovativnost u pružanju usluge ono što ih razlikuje. Staropazovčanima se sviđa ideja da postanu sam svoj gazda. Imam već iskustva s tim. Koja bi to delatnost bila? Pa recimo obrazovanje ili nešto preko interneta, dosta se pokazalo uspešnim danas. Šta god da počnete, lepo je raditi. Pa možda i bi, kad bih imala sredstava i... Sigurno bi. Mislim da bi. Koja bi to delatnost bila? Čime biste se bavili? Pa trgovino. Izrada dušeka, obrada metala i otvaranje internet posla stičarnica samo su neke od ideja mladih Staropazovčana koji su tokom protekle godine započeli sobstveni biznis, a ove godine po svemu sudeći dobit ćemo nove pekare, sušare za meso i kozmetičke salone. Za registraciju firmi potrebno je u džepu imati 1.500 dinara, ali i... Da bi oni uvidjeli da li ta njihova ideja im daje profitni potencijal, oni moraju da istraže svoje tržište, da vide da li na tom tržištu postoji potreba za tim njihovim proizvodom ili uslugom, da vide kolika će ta ciljna grupa biti i to je jedan od parametara koji oni stavljaju u taj biznis plan. Taj neko mora da posjeduje i znanje i veštine i ako nema sopstvenih izvora finansiranja, on može da računa na neke od javnih poziva sa državnog nivoa. Trenutno su aktuelni kao i svih ovih godina, tako i ove godine, ovi start-up krediti dobro poznati, ali su oni i prošle godine i ove godine subvencionisani od Ministarstva privrede. Znači 70% je kredit, a 30% su bespovratna sredstva. Registracija firmi elektronskim putem, bez gomile papira, oslobađanje od poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje i poreza na zarade u ovoj i narednoj godini, elektronske fakture umjesto pečata, besplatan uvid u podatke u cilju posticanja elektronskog poslovanja, samo su neke od olakšica koje idu na ruku početnicima u biznisu.